Dobroveče, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 19. novembar 2020. Broj zvanično registrovanih aktivnih slučajeva zaraze virusa COVID-19 na teritoriji opštine Stara Pazova skočio je na 52, zaključno sa jučerašnjim danom, saznaje Radio Televizija Stara Pazova u Zavodu za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Rast zaraženosti je logičan budući da je u susednoj Inđiji i Rumi registrovano preko 100 slučajeva, a sa druge strane područje susednog Beograda predstavlja najveće žarište u zemlji. COVID ambulante u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku rade svakodnevno, dok je Staropazovačka dežurna i vikendom. Prema poslednjem preseku, u Srbiji je za 24 sata od COVID-19 preminulo 29 osoba. Potvrđeno je 6109 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Zbog teške epidemijske situacije u Srbiji, član kriznog štaba Miomir Pelemiš izjavio je da se ne sme čekati da prođe 14 dana da bi se analizirao efekat oročenih mera koje su nedavno donete. Mnogo pre 1. decembra, već danas ili sutra, moramo da analiziramo i to ne efekte mera, nego epidemiološku situaciju i ako ne vidimo poboljšanje, da odmah pooštrimo mere, rekao je Pelemiš. Zbog COVID-19 došlo je do pogoršanja opšteg stanja patrijarha Irineja, saopštila je Srpska pravoslavna crkva. Vikarni episkop patrijarha Irineja, vladika Stefan, je rekao da je stanje poglavara Srpske pravoslavne crkve za sada pod kontrolom, iako ostaje borba i zabrinutost zbog njegovih godina. Patrijarh Irinej, koji je na Veliku Gospojinu napunio 90 godina, hospitalizovan je 4. novembra u večernjim satima u vojnoj medicinskom centru Karaburma nakon što je test u okviru redovne kontrole pokazao da je pozitivan na koronavirus. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da će sutra biti uplaćeno po 10.000 dinara na ime jednokratne novčane podrške za zaposlene u zdravstvu i da je za te svrhe iz budžeta izdvojeno 1,55 milijardi dinara, odnosno oko 13 miliona evra. Novac će dobiti i nemedicinsko osoblje koje radi u zdravstvenom sistemu, jer je njihova podrška u ovoj zajedničkoj borbi neupitna, od vozača u hitnoj pomoći pa do čistačica kojima je višestruko uvećan obim posla. Apelacioni sud u Novom Sadu potvrdio je presudu Osnovnog suda u Staroj Pazovi, kojom su Srđan Škrbić iz Starih Banovaca i Miroslav Kostić iz Žablja osuđeni na po 3 godine zatvora zbog skrnavljenja i pljačke groba učiteljice Dragice Krstić iz Starih Banovaca. Podsjetimo, Škrbić i Kostić su početkom decembra prošle godine otkopali grob i izvukli iz sanduka posmrtne ostatke učiteljice, koja je sahranjena pre 25 godina kako bi sa njih uzeli zlatan nakit. Sitan nakit i nekoliko zlatnih zuba izvučenih iz lobanje su navodno prodali u Beogradu. Policija je relativno brzo rešila ovaj slučaj koji je prilično potresao stanovništvo Starih Banovaca. Mediji navode da je Srđan Škrbić već služio kaznu zatvora zbog krađa i nepunih mesec dana pre ovog krivičnog dela izašao je na slobodu. Pretpostavka je da je tamo i upoznao Kosića, sa kojim je oskrnavio i opljačkao grob učiteljice. Specijalni sud u Beogradu odbio je danas predlog odbrane većinskog vlasnika poljoprivrednog dobra Jovanjica Predraga Koluvije da mu ukine zatvor u kojem je već godinu dana ili da mu odredi kućni pritvor uz elektronski nadzor. Sud je također odbio i predlog branilaca druge osmorice optuženih u ovom slučaju. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas da je privreda u Srbiji tokom 2020. godine pokazala žilavost, što je uticalo na to da naša zemlja ima odlične ekonomske pokazatelje, ali i država je, kaže, pokazala da neće da štedi resurse da podrži privredu, jer to znači radna mesta i bolji kvalitet života za građane. Brnabić je na predstavljanju Bele knjige rekla da je zahvaljujući privredi država mogla da izdrži ekstremne vanredne troškove koji i danas postoje, jer i dalje traje borba protiv koronavirusa, i dodala da je bilo potrebno kupiti PCR testove, antigenske testove, respiratore.
Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimir Bilčik u svom nacrtu izveštaja o napretku Srbije poziva na otvaranje novih pregovaračkih poglavlja. Srbija se obavezuje na reforme, a otvaranje poglavlja je alat za postizanje održivih proevropskih promjena, navodi se u nacrtu izveštaja. Vladimir Bilčik navodi da je Srbija nastavila da usklađuje svoje zakonodavstvo sa pravnom tekovinom Evropske unije. Izveštaj pozdravlja uspostavljanje međupartijskog dijaloga uz posredovanje Evropskog parlamenta i poziva na njegov nastavak. Borba za izlečenje i život 22-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša i dalje traje. Stefan je u Nemačkoj gde 27. novembra treba da krene sa zračenjem, a već 8. decembra bila bi obavljena transplantacija koštane srži. Stefana od životne pobede deli još 70.000 evra. Svoju podršku u borbi protiv limfoblastične leukemije Stefanu su do sad pružili brojni pojedinci, ustanove, institucije, firme, organizujući bazare, sportska takmičenja, online događaje, donacije. Najjednostavniji način da pomognemo Stefanu je da pošaljemo SMS sadržine 360 na 3030. Rezerve krvi svih krvnih grupa su u deficitu, a posebno nulta krvna grupa, saopštio je Institut za transfuziju krvi, koji je ukazao da je odziv dobrovoljnih davalaca krvi drastično smanjen, jer je otkazivanje akcija davanja krvi gotovo svakodnevna pojava. Institut je zbog toga pozvao sve zdrave, punoletne građane da pomognu i daju krv kako bismo obezbedili dovoljnu količinu krvi za sve one kojima je transfuzija neophodna. Crveni krst opštine Stara Pazova u saradnji sa zavodom organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davalaštva u Novoj Pazovi, koja će biti održana u nedelju 22. novembra u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava od 8 do 13 časova. U petak prepodne na severozapadu, a posle podne i uveče i u ostalim krajevima, na oblačenje s kišom, padom temperature i pojačanim severozapadnim vetrom. Najniža temperatura od 0 do 6, a najviša dnevna od 7 do 10 stepeni. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam što nas pratite, budite i dalje sa nama i budite odgovorni prema sebi i drugima. Doviđenja.